su u fokusu tih predavanja. Komunikacija sa obje strane i velika angažovanost učesnika koji su dijelili ideje i iskustva imalo je za cilj da djeca nauče kako sigurno koristiti internet i kako ovladati vještinama sigurnog rada na računaru. Nakon prve radionice krenuo je niz, organizovane su nove radionice u školama i tada su djeca koja su prva edukovana kao mali treneri, naravno uz podršku organizatora, učili svoje vršnjake, što je jako važno, kako koristiti internet i šta to sve vreba kao opasnost kada se uključi računar i kada se koriste sve ove pomenute mreže ili ono što pruža digitalizacija i nova tehnologija. Ovo je bilo novo iskustvo i zaista uz jedan rizik da li će to sve uspjeti, jer bilo je važno da djeca nauče kako dalje i šta dalje raditi kada je u pitanju internet i uopšte njegova upotreba. Ovdje u Delta Cityu, negdje krajem početkom juna, okupile su se ekipe iz škola i tu uz zabavu, igru i zaista jedan ovako opuštajući način oni su pokazali šta su naučili i to zavidno znanje je potvrda da ovaj projekat zaista treba nastaviti i da su oni ovladali digitalnom pismenošću, naravno pored onog što redovno dobijaju kao edukaciju na časovima predmeta informatike ili tehničkog obrazovanja. Sve ovo se odvijalo znači za uzrast 6. i 7. razreda osnovne škole i to je ciljna grupa koja je bila obuhvaćena. U međuvremenu projekat je imao i ovu istraživačku komponentu o kojoj ste danas prve informacije čuli i nadam se da će nam svima to koristiti kako bi dalje projektovali svoje aktivnosti u ovoj oblasti i kako bi nastavili, i ja se nadam da će ovako odgovorna kompanija kao što je Telenor, da ćemo zajednički sa Ministarstvom za informaciono društvo i telekomunikacije nastaviti projekat da svi osnovci u Crnoj Gori se edukuju, da ove vještine usvoje i da zaista ovaj slogan od početka jasno da ne bude kasno, bude krilatica koja neće biti samo ovako lijep iskaz, nego imati svoje rezultate, a to je da naša djeca u ovom uzrastu, znači kad su osnovnoškolci, a i kasnije budu zaštićena i koriste siguran internet i sve ono što digitalna komunikacija nam danas pruža. Hvala najljepša. Hvala Vesna. A uprkos rizicima koji su možda i postojali na početku, Telenor se kao kompanija opredijelio da ne samo u ovoj pilot fazi bude posvećen projektu, već kako smo već naglasili nekoliko puta i nastavi sa realizacijom projekta. Zašto i kako, reći će više pomoćnik izvršnog direktora za korporativne poslove Ana Radulović. Dobar dan svima. Vjerujem da ste iz prethodnih izlaganja kao i kadrova koje ste imali priliku da vidite i fotografija sa radionica stekli utisak koliko je ova tema važna, ne samo za ovaj pojedinačni projekat, već za cjelokupno društvo. Želim da vas podsjetim da je Telenor u 2009. godini prvi implementirao filter za blokiranje sajtova na internetu sa elementima dječje pornografije. Tako da su sve aktivnosti koje sada radimo na kreiranju sigurnog digitalnog svijeta i digitalnog okruženja logičan nastavak te aktivnosti od prije par godina. Projekat Spajamo generacije ima za cilj da pruži djeci kao i njihovim roditeljima i nastavnicima određene vještine, znanja kako bi bili sigurni na internetu i kako bi korištenje interneta bilo jedno pozitivno iskustvo za sve njih. Saradnje koje imamo sa
ministarstvima, čiji su predstavnici danas ovdje sa nama, kao i sa 5 škola koje su učestvovale u pilot fazi, daje nam mogućnost da kreiramo i određene norme ponašanja u digitalnom svijetu. Kada smo počeli saradnju sa 5 osnovnih škola i kada smo počeli rad na kreiranju samog pilot projekta, definisali smo određene ciljeve koje smo htjeli da ispunimo. Zahvaljujući pojedincima koji su bili uključeni u edukaciju 20 ambasadora sigurnog interneta, kao i samom zalaganju samih ambasadora u namjeri da prenesu svoje znanje i vještine na svoje vršnjake, ostvarili smo mnogo više nego što smo zacrtali. Ostvarili smo 40 edukativnih radionica, znači radionica vršnjačke edukacije, tako da je 1000 djece, učenika 6. i 7. razreda od tih 5 osnovnih škola prošlo edukaciju. Koliko su djeca, odnosno koliko su ambasadori sigurnog interneta bili uspješni da prenesu svoja znanja, pokazalo i međuškolsko takmičenje koje smo organizovali, tako da su same finese definisale ko će osvojiti prva 3 mjesta u tom takmičenju. Komentari sa radionica koje smo dobili od predstavnika škola, angažovanje same djece, ambasadora sigurnog interneta, dalo nam je podstrek da nastavimo projekat dalje, tako da nam je namjera da u narednom periodu uključimo veći broj škola i veći broj djece, obzirom na značaj samog projekta i na značaj bezbjednosti i same sigurnosti na internetu. Također imali smo dobru saradnju i sa medijima koji su pratili naš rad u toku pilot faze projekta, tako da se nadamo da ćemo tu saradnju nastaviti u narednom periodu, jer samo kroz partnerstvo možemo zajedno doprinijeti da digitalni svijet učinimo sigurnim. Vjerujem da i među vama ima pojedinaca koji su zainteresovani za ovu temu, tako da je Telenor otvoren za saradnju, za predloge i zajednički rad kroz partnerstvo za kreiranje što sigurnijeg interneta i sigurnijeg digitalnog svijeta. Hvala. Hvala, Ana. A prije nego što se zahvalim prvim govornicima danas na forumu, svakako pozivam još jednom da ukoliko imate pitanje ili komentare se slobodno javite i date možda svoje neko razmišljanje na ovu temu, naročito sada kada smo čuli rezultate istraživanja, odnosno prve rezultate istraživanja koje je sprovedeno kada je u pitanju sigurnost djece na internetu. Dakle, još jednom hvala svima. Međutim, sigurna sam da će sve vas, nakon moja prva 4 govornika, najviše interesovati 2 najmlađa člana današnjeg foruma. S obzirom da Lila i Ana sigurno imaju veliku tremu, ja bih zamolila za veliki aplauz za njih, jer su one predstavnice 20 ambasadora sigurnog interneta, koji su, kao što smo već rekli, realizovali 40 radionica za svoje vršnjake u osnovnim školama.